Časne ashave, na njegovu porodicu i sve oni koji slijede pravi put do sudnjega dana. Neka je neizmjerna hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, a posebno na blagodati upute i imana. Poštovana braćo i sestre, došli smo večeras do poglavlja o određenoj kazni za konzumiranje alkohola. Hvala Allahu dželešanu, jeli korak po korak, malo po malo, mi koračamo ka završetku, odnosno ka kraju ovog drugog toma. Rekli smo da ima svega tri toma sa muslima. I još jednom napominjem sve nas, jeli, da je ustrajnost u bilo kakvom dijelu, pa čak i dunjalučkom, jedan od glavnih preduvjeta je uspjeha. Bez obzira šta željeli postići u životu, neophodna je ustrajnost i upornost. To je formula za uspjeh. To je iskustvo života, to svi potvrđuju. U bilo čemu. U nauci, u poslu, jeli, u prijateljstvu, u bilo čemu, upornost i ustrajnost je formula za uspjeh. Mi smo došli do 47. hadisa i prošli put smo govorili o kazni za krađu, kazni za blud i tako dalje. To su one kazne koje su precizno određene šerijetom, koje se nazivaju hudud. Prvi hadis je naslovljen koliko udaraca biće mi kazna za konzumiranje alkohola. Sva ova nedjela, odnosno svi ovi harami, o čim kaznama govorimo u ovim predavanjima, to su veliki grijesi za koje je određena precizno kazna Koranom i Sunnetom. I nažalost, to su grijesi koji su najviše rašireni danas u društvima. Blud, krađa, pijenje alkohola. To su grijesi koji su najviše rašireni u društvu. Husajn ibn Munzir Ebu Sasan je rekao: bio sam svjedok kada su Osmanu ibn Affanu radijallahu anhu doveli velida zbog toga što je klanjao dva rekata sabaha, a potom rekao: hoćete li da vam još klanjam? Pijan bio. Hoćete li da vam klanjam? Protiv njega su posvjedočila dva čovjeka. Dva svjedoka. Jedan od njih je bio Homran, on je posvjedočio da je velid pio alkohol. Drugi je rekao da ga je vidio kako povraća. Znači, jedan je svjedočio da je pio alkohol, drugi da kako povraća. Osman je tada rekao: on ne bi mogao povraćati da nije pio. Alija, ustani i bičuj ga. Alija je rekao: Hasane, ustani i bičuj ga. Hasan je rekao: neka vlast provodi kad je teško onaj koji je sprovodi kad je lahko. Ali je rekao: Abdullah ibn Džafere, ustani i bičuj ga. On ga je bičevao, a Alija je brojao sve do 40. Potom je rekao: dosta je. Nakon toga je rekao: poslanik sallallahu alejhi ve selleme za pijenje alkohola udarao 40 bičeva. Ebu Bekr radijallahu anhu je bičevao zato također 40, a Omer radijallahu anhu 80 puta. Sve to sunnet. Međutim, meni je draže da kazna za to bude 40 udaraca biće. Ovdje je pitanje, jeli, iz ovog hadisa vidimo da u historiji, znači među halifama, nije bio jedinstven stav po pitanju broja udaraca biće. I zbog toga postoji među islamskim učenjacima razilaženje na osnovu ovog hadisa i drugih hadisa s koliko udaraca biće treba da se vidjet ćemo to kasnije. Sad, da li je ova kazna precizirana? Da li se ne smije više od 40 ili se smije? O tome nam govori ova predaja. Kaže: Alija radijallahu anhu rekao: nikada se nisam bojao da onaj nad kim sam izvršavao kaznu zbog toga umre
i da zbog toga osjećam grižnju savjesti, osim kad bih izvršavao kaznu nad pijanicom. Ako bi on umro za vrijeme izvršenja te kazne, morao bih za njega platiti krvarinu, jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme tu kaznu nije fiksirao. Hoće u ovoj predaji Ali radijallahu anhu kazati da poslanik alejhi salatu vesselam nije odredio da to bude minimalno, u stvari da to bude maksimalno 40 udaraca, nego da je odredio samo donju granicu. Donju granicu, to je 40. A da mimo toga, jeli, da se to prepušta kadi, odnosno imamu, da odluči hoće to biti 40 ili više, u zavisnosti od slučaja onog koji se opijao. Sad ću malo se zadržati ovdje da vidimo pitanje ovog, jeli, ovog pijenja alkohola. Šta je to alkohol? Šta islamski učenjaci kažu? Jeli? Vino ili hamr, izraz hamr se spominje u Kur'anu. Znači, to je svako opojno piće, bez obzira kako se ono zvalo, bez obzira kako ime imalo. Nije samo vino zabranjeno. U Kur'anu se spominje, ta je riječ prevedena kao vino. Innema al-hamru wal maisiru i tako dalje. Hamr nije samo vino koje je poznato kod nas. Hamr je u stvari svako opojno piće koje opije. Jer kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kullu muskirin hamur wa kullu hamrin haram. Hadis je, znači, kada bježi muslim. Sve što opija je hamr. Znači, sve što opija je hamr, a svaki hamr je haram. A to je sve ono što opija je haram. Među islamskim učenjacima nema razilaženja oko toga je alkohol zabranjen. Oko toga postoji iđma, znači na osnovu Kur'ana i Sunneta. Na osnovu Kur'ana, jer to je kur'anski ajet u suri Al-Maide, jel'i? 90. ajet, jel'i ledin amenu innama al-hamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu lisu min amali shaytani fajtani buhu la'allakum tuflihun. O vjernici, vino, kocka i kumiri i strelce za gatanje su odvratne, odnosno prljave stvari. Ričsun min amali shaytani, ričs. Ova riječ, ričs, znači duhovna nečistoća. Da je to prije svega duhovna nečistoća. I zato na osnovu ovog tumačenja neki islamski učenjaci kažu da alkohol nije nečist, u smislu, znači materija nečist, kao krv, mokreća, tako dalje. I zato dozvoljavaju, recimo, alkoholne mirise s alkoholom, tako dalje. I oni kažu da je alkohol duhovna nečistoća, da sam posljed nije nečist, to je jedno od mišljenja. Znači, to su prljave stvari, šejtanovo djelo. Zašto ovdje alkohol se spominje sa kockom? Kocka nije materijalna nečistost, to je duhovna, prlja dušu. Isto kumiri, to je duhovna nečistost, idoli, i strelce za gatanje, sve vezano za duhovnu nečistoću. To je šejtanovo djelo, zato se toga klonite da biste bili spašeni. Ne trebamo govoriti o štetnostima alkohola, prije svega štetnost po zdravlje, po ljudsku pamet, ljudsku, po društvena štetnost, jel, uništava se imetak, stvaraju se problematične ličnosti osobe od alkohola i tako dalje. I danas društva, ova savremena društva, imaju ogromne probleme sa alkoholom, iako ga svjesno dozvoljavaju, osim neke države u svijetu, jel? Svjesno ga dozvoljavaju i zabranjuju, jel, ko Bajagi što kažu, da kupuju alkohol i ga konzumiraju osobe mlađe od 18 godina i tako dalje, a na svakom koraku piju, osnovci piju alkohol. Niko ništa ne poduzima, posebno u našoj državi, istočni Teksas, jel, koji nema nikakvih zakona i ako postoje zakoni, to niko ne sprovodi, apsolutno. Nažalost, znači, islam strogo zabranjuje alkohol i korištenje alkohola i vidimo na osnovu ovih hadisa i ovih propisa da je to, jeli, da je Allah propisao strogu kaznu. I mnogim hadisima poslanik alejselatu vesselam, jeli, navodi da je alkohol veliki grijeh, pa kaže Allah je prokleo onoga ko pije vino i koga prodaje. Buhari Muslim, u onoj predaji se tamo spominje, jeli, onih 10 osoba da su prokleti. A prokletstvo znači da je udaljen od Allahove milosti. Onaj ko je udaljen od Allahove milosti, gdje se god spominje prokletstvo,
Za neko djelo, kažu islamski učenjaci, to je veliki grijeh. Da je to veliki grijeh. Zbog svega ovoga, islam je propisao kaznu za alkohol, za opijanje. I samo se islamska ulema različila po pitanju broja udaraca bića. Na osnovu ovih predaja koje smo čitali, vidimo da je poslanik alejhi salatu vesselam kažnjavao sa 40. Da je Ebu Bekr kažnjavao sa 40. Pa. I onda je Omer kažnjavao sa 80. On je povećao. Jer u njegovo vrijeme mnogi prostori su bili osvojeni. Znači, islamska država se proširila i mnogi novi narodi su ušli u okrilje islama, islamske države. Pa su imali običaj da masovno da piju, da se opijaju. Jeli? I to je bilo rašireno tada u islamskoj državi, pa je Omer, Omer povećao kaznu na 40. Znači, na 80. 40 je bilo kao had koji je utvrdio poslanik alejhi salatu vesselam, a on je povećao od sebe svojim ijtihadom na 80. Znači, jedan dio islamskih učenjaka smatra da kazna ne treba biti veća od 40 udaraca bićem, a to znači, a to mišljenje je Šafija i još neki islamski učenjaci, da tu treba biti najmanji broj udaraca bićem. Tog mišljenja Ibn Temije, Ibn Qayyim rahmetullahi. Na osnovu hadisa je, kaže poslanik alejhi salatu vesselam je udarao sa 40 i to ne treba onda, ne treba postupati drugačije. Kaže Ibn Taymije rahmetullahi da je sve iznad 40 udaraca, da to nije obaveza. Da nije obaveza i da se vraća ijtihadu imama. A da je onaj had da je to 40. A iznad toga nije obaveza. Obaveza je 40. Drugog mišljenja, a to je da treba sprovoditi kaznu od 80 udaraca, jer zastupa imam Ahmed, Malik, Muhanife, Theuri i drugi islamski učenjaci, njihov dokaz je iđma ashaba. Da se ashabi, da su imali jedinstveno mišljenje, iđma, da treba sprovesti, odnosno pijanicu udariti ili bičevati sa 80 udaraca biće. U svakom slučaju, ovo je, ovo razilaženje ima svoju osnovu i svoje dokaze, ali minimalno treba da bude 40. Ostalo, kako kažu novi koji zastupaju drugo mišljenje, treba prepustiti imamu. E sad oko ovog, postoje i drugi propisi koji su onako manje bitni, kažem. Onaj ko, kako se dokazuje opijanje, dokazuje se priznanjem ili svjedočenjem. Priznanjem ili svjedočenjem. U ovom slučaju prvo vidimo da se dvojica posvjedočilo. Čovjek može priznati da se opio. Dalje, isto pijanica se ne kažnjava dok je pijan i dok je bolestan. Kažnjava se nakon što se otrijezni, nakon što ozdravi ako je bio bolestan. Kažnjavanje je javno, javno, kao i kod drugih šerijetskih kazni. Udara se sa 40 ili 80 udaraca bićem po leđima. S tim, kad je u pitanju žena, znači ona leđa ne smije biti, odnosno tijelo ne smije biti otkriveno, treba biti prekriveno sa odjećom koja ne ublažava bolove od udaraca. I naravno, ako se ponovi opijanje, ponovit će se i kažnjavanje. Ponovit će se i kažnjavanje. Sljedeći hadis, bičevanje u slučajima kada kazna nije određena. Ebu Bodr el-Ensari radijallahu anhu prenosi da je čuo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao: niko nema pravo da kažnjava sa više od 10 udaraca bićem, osim kada je to Allahovom kaznom određeno. Ovo je sad pitanje šta kod onih slučajeva, onih manjih grijeha za koje kazna nije predviđena Kur'anom i Sunnetom. Znači, mimo zinaluka, mimo krađe, mimo potvore, mimo opijanje, tako dalje. Kao, na primjer, nasljeđivanje sa ženom, znači sa strankinjom, bez polnog odnosa, što je masovno danas rašireno.
krađe, manje krađe ili krađe onoga što nije bilo čuvano. Recimo, neko ukrade nešto iz otključanog auta ili iz otvore avlije i tako dalje, znači nije sačuvano negdje, i to je krađa, ali za tu krađu ne ide ruka, recimo. Potvora mimo bluda. Ako se vjernica potvori za blud pa se to ne dokaže, onda se bičuje onaj koji je potvorio za blud, jel? A ne, možete potvoriti nekoga za nešto manje od bluda. I onda se dokaže da nije kriv, da je potvoren. I slične, jeli, slični prijestupi i djela. Za sve to, jeli, postoje druge kazne. I oko značenja ovoga hadisa postoje razilaženja. Šta se ovdje misli pod Allahovom, jeli, kaznom? Šta se misli, imam dva mišljenja, da se ti misli na kaznu, na kazne koje su šerijetom precizno određene, a to je zinaluk, jeli, potvora, krađa, opijanja alkohola, da se tu može kazniti sa više udaraca bićem. I prema ovom mišljenju, sve mimo spomenutog su grijesi koje je, za koje je određen ta'zir, a to je kazna mimo ovih, jeli, predviđenih. Mora biti manja. A ta'zir, kako se ovom hadisu navodi, ne smije biti veći od 10 udaraca bićem. Znači, za ove prijestupe manje šerijet je propisao 10 udaraca bićem. Drugi misle da se pod ovim hudud ili pod Allahovom precizno određenom kaznom misli na Allahove naredbe i zabrane, mimo ovih, jeli, zinaluka i tako dalje. I prema tome kazna može biti veća i od 10 bičeva shodno mišljenju imama. Shodno mišljenju imama. Znači, iz ove kazne, recimo, koje nisu precizirane ovdje, a radi se o zabranama, recimo, nekim, ili na izvršavanju naredbi, da ima, može kazniti sa više udaraca bić, od 10. U svakom slučaju, sigurnije mišljenje ovo koje je utemeljeno na osnovu ovoga hadisa, to je da kazne mimo ovi precizno određenih kazni za blud, za, jel, krađu, za potvoru, da ne treba biti više od 10 udaraca bić. Allah opet najbolje zna. Ko uradi neko djelo i bude zato kažnjen propisanom kaznom, misli se na dunjalku, ta kazna bit će mu iskup od tog grija. Obade ibn Samit radijallahu anhu je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzeo od nas prisegu, to je zakljetvu, kao što je uzeo i od žena, da Allahu ne pripisujemo drugu, to je ona beha, jel? Da ne krademo, da ne činimo blud, da ne ubijamo svoju djecu, da ne potvaramo i ne lažemo jedni druge, i rekao je, ko od vas preuzeto izvrši, imat će nagradu kod Allaha. Čak i, znači, za sustezanje od grijeha imamo nagradu. Ne lažeš, sustežeš se od toga, ne potvaraš, ne činimo blud i tako dalje. Imamo nagradu za to. I povrh toga imamo nagradu i za dobra djela i naredbe koje izvršavamo. Ako od vas uradi neko djelo za koje je propisana određena kazna, pa ona bude izvršena nad njim, to će biti iskup. A kome Allah to prikrije njegov slučaj kod Allaha, ako htjedne kaznat će ga ili će mu prostiti. Mi smo govorili o tome i prije. Može se desiti da se ne utvrdi, da se ne otkrije ili ne dokaže da je neko učinio neko djelo za koje je predviđena kazna. Bilo blud, krađa, potvara i tako dalje. On to može sakriti da ne prizna, a ako prizna, izvršit će se kazna na njim. A može sakriti i stvar prepusti Allahu, mada rekli smo o tome, postoji veliki rizik. Jer postoji tada dvije mogućnosti, ili će mu Allah oprostiti, ili neće. A u ovom slučaju, prvom, ako se kazni na dunjalku, onda mu je sigurno završeno s tim. Ako se kazni, znači uz pokajanje njegov za taj grijeh, to je završeno. Bez obzira kakvom djelu se radi. Sad, ljudi su tu ko ljudi, ljudske slabosti. Ako se radi o nekim ljudi, možda neće priznati grijeh zbog toga što mu ode glava. Za neke, jel, ako je oženjen ili udata, za blud ode glava, za ubijstvo ode glava, tako. A ljudi zbog toga žao im života, strah i smrti, neće da priznaju. Ili imaju ljudi zbog sramote, neće da priznaju. Može to biti kazna neka druga, za potvoru, ili za blud neoženjenu, ili za pijenje alkohola, ili za krađu. Ali ljudi zbog sramote neće da priznaju. Sramote je pred ljudima. I onda to prikriju i sakriju. I u tom slučaju, njihov slučaj je prepušten Allahu,
Ako se oni pokaju iskreno i ne vrate se tim djelima, inšala Allah će im oprostiti, jer Allah je to obećao. Allah je obećao da će oprostiti onima koji, s tim da ako se radi tuđem u tom djelu, da je uzeti tuđi hak, da to mora ispraviti, rekli smo da ima načina kako to ispraviti, ako im je tek vratiti, ako je čast ukaljana to, ili priznati ono koje je ukaljana, ili onaj drugi način da se ispravi greška, da se on hvali, da se na taj način ispravi ili grijeh prema njemu, da se hvali na tim mjestima gdje se dio ukaljana u čast, tako da je. I ovim hadisima je završeno ovo poglavlje o kazni za konzumiranje alkohola. S toliko hadisa je zadovoljio se Mundiri, jel? Sljedeće poglavlje o sudstvu i svjedočenjima. I ovo je isto također zanimljivo poglavlje, jer vrlo često dolazi među ljudima do parničenja, do sukoba, jeli, prije svega oko imetka i tako dalje. I u islamu postoji, jeli, postoji poglavlje u islamskoj nauci o sudstvu i svjedočenjima, utemeljena na Koranu i na Sunnetu. Prvi hadis 1051. Jeli, sudi se po izloženim dokazima i vještini izlaganja dokaza. Ovo je osnova da se u islamu, kad se sudi ljudima, mi sudimo na osnovu dokaza. Recimo, sudstvo i tužilaštvo u islamu je razvijeno od samog početka, od vremena poslanika alejhi salatu vesselam. Znači, poslanik alejhi salatu vesselam je sudio ljudima, znači u njihovim parnicama, njihovim nesporazumima, i na osnovu tih njegovih slučajeva i prakse i na osnovu kuranskih ajeta utemeljeni su propisi o sudstvu i svjedočenju islamu. I prvi hadis koji se ovdje navodi, to je jedan od principa i načela sudstva u islamu, jeste da se sudi prema izloženim dokazima i vještini izlaganja dokaza. I jedno i drugo je bitno. Zato Umu Seleme radijallahu anha, poslaniku alejhi salatu vesselam, supruga, prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam čuo prepirku pred vratima svoje sobe, pa je izišao i rekao: ja sam samo čovjek. Vidjet ćemo zašto je ovo istakao. Meni dođu parničari, znači dvojica u sukobu. Moguće je da neki od njih bude vještiji od drugog, pa pomislim da je iskren, pa presudim u njegovu korist. Međutim, kome bespravno dosudim pravo nekog muslimana, neka zna da je to dio džehennemske vatre, pa ako hoće neka je ponese i ostavi. U ovim primjerima poslanik alejhi salatu vesselam ostavlja nama ili ostavio svome umetu metode i načine suđenja među ljudima. Je li njemu Allah mogao poslati objavu i kazati ovaj pravo? Mogao bi. Kao što je u mnogim slučajima to i bilo. Gdje je otkrio istinu preko objave, dođe u melek ili Allah mu pošalje objavu, nadahne ga i poslanik zna koju pravu. Međutim, u ovom primjeru htio je da pouči svoj umet kako da sude oni međusobno, jer ostale ljudi mimo poslanika ali salatu vesselam nisu imali objavu. I kazao: ja sam samo čovjek, ja sam samo čovjek. Više je navrata isticao da je on samo čovjek, innama je na bešeri kuranski ajet, o tome govori. I kazao je da onaj ko sudi na osnovu dokaza može i pogriješiti, jer neko iznio, prezentirao bolje dokaze. I sudija je na osnovu dokaza, ne na osnovu svog, nekih svojih intuicija, ne znam, neki drugi sporedni dokaza, presudio. Na osnovu dokaza, dokaze su osnova. Ili vještini izlaganja dokaza, oni parničara, ako on, na njegove vještini izlaganja i odbrane svoje ili njegovog advokata i tako dalje. Međutim, što je kazao? Međutim, kome bespravno presudi, je li pravo nekog muslimana, je dosudim, neka zna da je to džehennemska vatra. Uzme ili neko stavi. Ovo se vraća sad na iman, je li, na iman. A to je osnova u jednom islamskom društvu. Znači, ta imanski odgoj. Nisu osnova ovi propisi i kazne. Osnova na kojoj se gradi jedno islamsko društvo je iman, imanski odgoj. Odgoj znači na jednoj punoj
savjesti i vjerovanju Allaha, da će mu za sva svoja djela odgovarati i biti pitan. Zato jedan pravi vjernik neće uzeti pravo, tuđe pravo, i tako uzeti dio džehennemske vatre. Inače, ovo je ozbiljan poziv, sudstvo i tužilaštvo, suditi ljudima, naravno, prema Allahovim propisima, je jedan ozbiljan i odgovoran poziv. I zato je poslanik alejhiselatu vesselam isticao vrlo često, u jednom hadisu kaže, tri su vrste sudija. Onaj koji će u džennet, jedan će u džennet, a dvojica u džennet. U džennet će onaj koji zna istinu i sudi pravedno prema istini. Znači poznaje, dođe do spoznaje ko je upravo, poznata mu istina i presudi tako, bez obzira ko je ispred. Komšija, prijatelj, rođak, sin, čerka i tako dalje. Da je Fatima moja ukrala osje ko beru. Taj će u džennet. A dvojica će u džehennem, onaj koji zna istinu, zna ko je u pravu, ali presudi u nečiju drugu koji iz nepravedno ono džehennem vidi. To može samo zbog jednog, znači zbog jedne parnice može u džehennem. I drugi onaj koji ne pozna istinu i sudi prema svome neznanju, ili zbog toga što ne poznaje šerijetske propise, pa sudi po neznanju, ili zbog toga što je nestručan, kao sudija ili kadija, sudi prema svom neznanju i pogriješi. Tuđi hak, jel, uzme tako i presudi drugom. Još jednom hadisu se navodi da je suđenje, da je to klanje bez noža, jel, da je to vrlo odgovoran posao, ozbiljan posao. Sljedeći hadis prenosi Aisha radijallahu anha i kaže da Allahu poslanik alejhiselatu vesselam rekao: Allahu najmili čovjek je zagriženi i vješti svadljivac. Svadljivac, prznica koji se svađa, koji je, jeli, da kažem, bezobrazan i svojom vještinom i umijećem svoga jezika prevari ljude. Imate pošteni ljudi, on zna iznositi dokaze onako jednostavno. Međutim, imate vrlo vješti ljudi na jeziku, prznica koji će u svojim umijećem, jeli, uspjeti da prevare i ljude koji slušaju i da dokažu da izgleda da su oni pravo stvari nisu. I Allahu su takvi najviše. I ovaj hadis je znači, usko vezan za sudstvo i parničenje jer znamo da i svjedoci i optuženi i tužitelji da zbog svoga jezika i svojim jezikom mogu prikazati neistinu, istinu i obranu. Na osnovu čega se izriče presuda? Koji su to dokazi u islamu ili u šerijetu na osnovu koji se izriče presuda? Presuda sa zakljetvom optuženog. Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhiselatu vesselam rekao: kada bi se ljudima presuđivalo na osnovu njihovih optužbi, ljudi bi sebi prizivali pravo na živote i imetke drugih ljudi. Međutim, onaj ko bude optužen treba da se zakuni. Osnova je, rekli smo onom prvom hadisu, da onaj ko tuži ili tužitelj mora donijeti jasan argument. To je osnova. Ako nema argumenta, jasno, bilo da smo svjedoci ili neki drugi argumenti, jer šerijat sve prihvata argumente, čak i u novije doba, tu su vrata ostavljena, otvorena. Svi argumenti koji se mogu iskoristiti kao jaki argumenti uzimaju se u sudstvo. Ako ne donese on jak dokaz, onda onaj koji je optužen, on treba da se zakuni da je nevin. Znači dođu dvojica pred sudiju, on me tuži za nešto. Imaš li dokaz, svjedoke, neki drugi dokaz nema. Dobro, pošto nemaš to, ne mogu presuditi tvoj korist. E sad da bi ovaj bio oslobođen drugi, optuženi, on se treba da zakuni. Znači Allah, da on nije kriv, da nije to radio. I slučaj riješi. Ako ovaj prvi donese dokaze, onda se, znači jasne dokaze, onda se ne traži zakljetva od ovog drugog. Razumijete? Može dovesti dva svjedoka pravedna i utvrdi se da je kriv ili neke druge dokaze i od tada se ne uzima obzir njegova zakljetva. Poslanik alejhiselatu vesselam je jedne prilike presudio na osnovu zakljetve i svjedoka.
Kaže Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam presudio na osnovu zakletve jednog svjedoka. Znači ovaj nije donio ili doveo dvojicu svjedoka, nego jednog svjedoka i zakletve. To je minimum jeli, dokaza suđenja. Zato kažu jeli, na osnovu da se na osnovu čega se izriče presuda, prvo da zapamtim, na osnovu priznanja. Došao je čovjek, priznao sudi, gotovo, riješena stvar. Prizna javno, potpiše svoj izjav, gotovo. Drugo, na osnovu jasnog dokaza. Ako se iznesu dokaz da je neko kriv, presudi se, znači, na njegovu štetu. Zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, tužitelj je dužan pribaviti dokaz. Alel mudde'i el bejine. Bejine, jasni dokaz. Znači, na onih dokaz koji nisu jasni. A onaj ko porekne dužene da se zakuni. Znači, ako ovaj nema dokaza, onaj ko je optužen, on je dužan da se zakuni, to nije uradio. Kao dokaz uzima se svjedočenje dvojice svjedoka ili jednog svjedoka i zakljetve, onoga ko tuži. Znači, ona je doveo jednog svjedoka, a nema drugog. Evo da se od njega traži da se zakuni, da je taj i taj uradio to. Dalje, treći način je na osnovu zakletve optuženog. Onaj ko optuže, rekli smo, ako onaj tužitelj ne donese, ne dovede dva svjedoka ili jasne dokaze ili jednog svjedoka ili zakletvu, onda ovaj drugi da bi bio oslobođen treba da se zakoni. Ovdje je pouka da ljudi sude na osnovu onih vanjskih dokaza. Mi ne znamo nutrinu, ne znamo nijete, ne znamo tajni, gajne. Mi sudimo na osnovu vanjštine i to je pravilo i kad mi sudimo ljudima onako kao ljudi, ne kao sudije. Čovjek klanja pet vakata dobre muslima, posti dobre muslima. Ne su milosti nijete. Ovaj je pokvaren, ovaj je bezobrazan, ovaj licemir, ovaj je skrenuo s pravog puta. Ljudi sebi daju jeli, to za pravo i uveliko griješi. Na nama je da sudimo prema vanjštini. I da se i u tom slučaju suzdržavamo od iznošenja sudova. Allah nas niti ime zadužio. Nažalost, danas ljudi to im izgleda slatko zanimanje. I to im šetan uljepša i zaslabi još svojim šećerima. Samo kod je Allah postavio na zemlji da sudi ljudima. Ovo je munafik, ovo je kjafir, ovo je mušik. Pa nije se zato bolan poslan. Brini se o sebi. Imaju sudije kad je ima na kraju Allah subhanahu wa ta'ala kojim će ljudi polagati ništa. E sad kaže, ako tuženi neće da se zakune, šta će onda? Onaj prvi tužitelj nije donio dokaze, ovaj tuženi neće da se zakune, optuženi. Šta će onda? Kaže islamski učenjac Imam Ali, kaže da se vraća zakletva onom prvom, da se on zakune, samo da se zakune. Bez dokaza, da se i na osnovu toga može presuti, ali ne mora. A ne mora, to je neki dodatni jeli, način ili to. Sudija ne smije da sudi kada je ljud. Kaže Abdurrahman ibn Abi Bekr je rekao, moj otac je poslao pismo Ubejdullah ibn Abi Bekrevu koje je sam napisao, bio je kadija u Siđistanu. U pismu ga je savjetovao da ne sudi među dvojicom ako je ljud, jer je on čuo Allahovog poslanika alejhiselatu vesselam da je rekao, neka niko od vas ne sudi među dvojicom ako je ljud. Znači ovo se odnosi na sudiju. I ne samo na sudiju, nego i nas kad donosimo sud. Recimo u svojoj porodici, to je vrlo teško, ali sud, kada sudimo i donosimo odluke na svom radnom mjestu, bilo gdje, ne smijemo biti pod pritiskom, vanjskim ili unutrašnjim. Zato ovdje kaže sam slučenjac, ne samo kad je ljud, sudija ne smije suditi. Nego, iako je gladan, ako je, znači, plaho gladan, ako je plaho žedan, ako je zabrinut, tužan, ne smije suditi. To stane gdje se postoji bojazan da neće pravilno presuditi. Ako je, isto tako kažu, ako ga tjera u WC, ne smije suditi. Natrga u WC pod pritiskom čovjeka, ne smije suditi. Nego mora, kad donosi odluku, kad saslušava svjedoke, tužitelja, i optuženo. I kad vaga te dokaze, mora
biti potpuno smiren, koncentriran, opušten, tako da, bez ikakvih pritisaka. Kada sudija nakon ijtihada presudi pa pogodi ili pogriješi, Amr ibn al-As prenosi da je čuo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao, kada sudija nakon ijtihada, a ijtihad je kad sve uloži sa strane, sa svoje strane, jeli, krajnji napor da dođe do prave istine. Kada presudi pa bude u pravu, imaće dvije nagrade. Znači, zbog toga što je zbog svog ijtihada i zbog toga što je pogodio. Ako nakon ijtihada presudi pa pogriješ, imaće jednu nagradu, samo zbog svog ijtihada, zbog uloženog dana. Zato, ovdje se ovo se odnosi na islamske učenjake, kada izdaju fetve, pa pogriješi. U tom slučaju, oni imaju jednu nagradu. Ako su radili sve u skladu sa svojim mogućnostima. Neslaganje muštehide vezi s nekom presudom. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je poslanik dok su na nekom mjestu bile dvije žene sa svoje dvoje djece, došao je vuk i odnio dijete jedne od njih. Vuk odnio dijete. Ona čije dijete odneseno rekla je drugoj, vuk je odnio tvoje dijete. To je da njoj ostanu grbi. A druga je rekla, ne, on je odnio tvoje dijete. Došli su kod Davuda, alejhisselam, da im presudi. Davud je presudio da dijete pripadne starijoj. Sad osnovu neki dokaze. Nakon toga otišli su kod Sulejmana, sina Davudu. Alejhisselam je obavijestio ga o slučaju. Sulejman je rekao, ovdje dolazi do izražaja mudrost, pronicljivost sudije. Ne može svak biti sudija. Mora znati da čita, da bude psiholog, da bude, što kažu, prefrgan. Sulejman je rekao, donesite mi nož, da ga prepolovim. Mlađa je rekla, ne radi to, Allah ti se smilovao. Dijete je njen sin. Potom je Sulejman presudio da dijete pripadne mlađoj. Znači, bio spor oko onog drugog sina. I ovdje je pokazao svoju pronicljivost. Koja će pustiti? Neće nikada majka pustiti da je dijete prepolovao. Evo, kada je ostao jedan sin, pošto vi isporite, ja ću ga popolovati pa je pola jedna, pola druga. I ona koja je bila prava majka, nemoj to raditi. Znači, to je njen sin bio. Ebu Hurere, radijallahu anhu, rekao tako mi je Allah, da do tada nikada nisam čuo za sikin. Misli, sudjene noće. Sudija treba da izgledi odnose između zaleđenih strana. Imamo još dva hadisa pa da završimo poglavlje. Ebu Hurere, radijallahu anhu, prenosi da Allahu poslanik, alejhisselatu vesselam, rekao, neki čovjek je od drugog kupio zemlju. Čovjek koji je kupio zemlju, našao je u njoj čup zlatnika. Rekao je onome od koga je kupio, uzmi od mene svoje zlatnike jer ja sam od tebe kupio samo zemlju. Ja od tebe nisam kupio zlatnike. Koga je poštenjeno? Bilo mi to radno. To sam kupio sve što je u njoj moje. Vlasnik zemlje je rekao, ja sam ti prodao zemlju i sve što je u njoj. A i ovaj drugi pošteno. Otišli su nekom čovjeku da im presudi. Čovjek kojim su došli i upitao, imate li vi djece? Jedan od njih je rekao, ja imam sina. Drugi je rekao, ja imam čerku. Čovjek je rekao, neka se tvoj sin oženi njegovom čerkom, uzmite od toga za sebe i podijelite sada. Je li presudio im i izmirio ih? Stvar nisu oni bili u zavode, ali je mudro i pametno riješio njihov slatki spor. Jer je baš bio slatki spor. Oni se nisu sporili da dođe do svađanja. Da biste nađete čup zlata ili nešto. Ili kupite auto, nađete unutra novčani posto. Kupio auto, nađete sve što je u njemu. Najbolji svjedok, zadnji hadis 1059. Zaid ibn Khalid al-Džuheni radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhisselatu vesselam rekao, hoćete da vas obavijestim o najboljem svjedoku, to je onaj, znate li koji, ovi što imaju knjigu neka, ko je najbolji svjedok? Onaj koji posvjedoči prije nego što se to zatraži od njega. Sam se ponudi za svjedoka, naravno, to nam govori o dužnosti svjedočenja. Čovjek ne treba da ako zna za neki slučaj, ako je svjedok tog slučaja, sam treba da se prijavi, da kaže, ovdje svjedočim, vidio sam, čuo, svjedok sam. Ima sevap za to, jer doprinosi istini. Jer svi ovi propisi, i sudstvo, i tužilaštvo, i slavu, temelje radi istini.
radi popravljanja stanja na zemlji među ljudima. A ne neću ja svjedoći što me briga. Ne, pod cijenu i nekog rizika, jer to je seba. Na kraju kraja to je obaveza tvoja. Ne smiješ prešutiti to. Znaš i tamo se sudi nekome i znaš bit će optužen krivo, jer ovi doveli neke svjedoke, a ti si ključni svjedok. Ti si dužan sam da odeš, da kažeš ja sam tu bio i naravno utvrdit će se jesi ti iskren, odnosno jesi ključni svjedok ili ne. I da posvjedočiš, da bi spasio onoga kome se može jeli, krivo presuti, odnosno na njegovu štetu. Ovim smo završili poglavlje o suđenju, sljedeće poglavlje o izgubljenoj stvari, a tome ćemo pogledati sljedeći put. Kul kauli hada, ostavku kula lira, ostavku rohim, nebo kurda, kohola him.